Novi saziv Skupštine opštine Babušnica čini 5 odborničkih grupa, konstatovano je na redovnoj sednici lokalnog parlamenta. Većinu u lokalnom parlamentu ima odbornička grupa Aleksandar Vučić, Babušnica ne sme da stane 15 odbornika. Lista SPS, SDPS, DPB 6 odbornika, dok po jednog predstavnika u lokalnom parlamentu imaju liste Narodni pokret Srbije Babušnica protiv nasilja i Demokratska stranka Babušnica protiv nasilja. Odbornici su usvojili predloge rješenja o izboru članova skupštinskih odbora, čime je završeno konstituisanje svih tijela lokalnog parlamenta. Doneli smo članove stalnih radnih tela bez kojih ne može Skupština i opština da funkcioniše. Za dalji rad Skupštine možemo da kažemo da je ovo isto konstitutivna sednica. Pored tih tačaka, 9 tačaka su bili oko konstituisanja stalnih radnih tela same Skupštine i pored tih tačaka našli su se tačke iz delokruga Skupštine. To su bile promene u pojedinim školskim odborima, u ustanovi Centra za socijalni rad, gde su pojedini članovi upravnih odbora podneli ostavke iz nekih razloga i izabrali su se novi. Mogu samo slobodno da kažem da ovde nisu doneli nikakve bitne odluke koje će uticati na život građana, ali bitne odluke su se donele za dalji rad Skupštine. Skupština je usvojila predlog odluke o prestanku mandata odbornika Ivani Stojičić, Kristini Aleksić, Vladimiru Iliću i Ivanu Spiridonoviću, koji su na konstitutivnoj sednici izabrani za predsjednika i zamenika predsjednika opštine i članove opštinskog veća. Mandati odbornika dodeljeni su Miljani Milenković, Marku Jovanoviću, Katarini Mijalković i Nebojši Aleksiću sa izborne liste Aleksandar Vučić, Babušnica ne sme da stane.